Ovo je priča o četvorici rimskih careva, o kojima čak i današnji osmoškolci znaju jednu jedinu temeljnu činjenicu. Bili su ludi. Nije to izmišljotina našeg vremena. Prenijeli su nam je antički pisci. Vratimo se 2000 godina unatrag i sjetimo se pritom stare istine. Povijest pišu pobjednici. Godina je 37. poslije Krista. Ostarjeli i paranoidni rimski car Tiberije, u strahu od urota, već godinama živi na izoliranom otočiću Kapriju nadomak Napulja. Postoji opravdana sumnja da je tamo vrijeme kratio nebaščednim druženjima s dječacima. U carevoj pratnji je njegov nećak Gaj Julije. Uskoro će Gaj, ili kako ga od milja nazvaše u djetinjstvu Kaligula, postati treći po redu rimski car i prvi kojega će povijest zapamtiti kao umno poremećenog. Popis Kaligulinih suludih djela predug je da bismo ga ovdje u cijelosti iznijeli, stoga ćemo promotriti ona najpoznatija. Glasovita je njegova namjera da svoga konja proglasi konzulom. Gradnja carske palače posred nedodirljivog centra Rima, slavnog i drevnog foruma, izazvala je bijes rimskih tradicionalista. Propali vojni pothvati u Britaniji glavni su argumenti njegove vladarske nesposobnosti. Megalomanski pothvat gradnje mosta preko Bajskog zaljeva i danas oduševljava čitatelje povijesnih pikanterija. No, počnimo s detaljima iz Kaligulina intimnog života. Sa svim je svojim sestrama provodio blud i kod javne ih je gozbe na izmjence smještao jednu po jednu sebi s donje strane stola, dok mu je žena ležala s gornje strane. Između njih je, kako se misli, Druzilu silovao kao djevicu dok je još nosio dječačku togu. Jednom ga je dapače zatekla u zagrljaju s njom njegova baka Antonija, kod koje su se zajedno odgajali. Vjerojatno je upravo ova Svetonijeva opaska stvorila sliku o umno poremećenom caru, nepromijenjenu već 2000 godina. Mnogi ozbiljni istraživači rimske povijesti, primjerice dr. Alois Winterling, autor najnovije knjige o Kaliguli, smatraju da je Kaligulina incestuoznost izmišljotina Kaligulinih protivnika. Bei dem Inzest mit seinen Schwestern handelt es sich meines Erachtens eine klare Denunciation in den Quellen. Das ist nicht real gewesen. Dr. Alois Winterling, Sveučilište u Freiburgu. Nämlich die zeitgenössischen Quellen, die ihn, also die sozusagen zu seiner Zeit, die Autoren, die zu seiner Zeit gelebt haben. Das ist Seneca, der Philosoph, und außerdem ein anderer Philosoph, ein jüdischer Philosoph namens Philo von Alexandrien, der zweimal eine Gesandtschaft mit einer Gesandtschaft von ihm empfangen worden ist. Diese beiden zeitgenössischen Autoren, die ihn hassen, erwähnen nichts davon. Velika je vjerojatnost da Kaligulini suvremenici uopće nisu znali za navodni incest sa sestrom. Die Behauptung taucht erstmals auf bei Sueton, der eine Biografie geschrieben hat in der Antike selbst. 140 nach Christus, das heißt also etwa 100 Jahre nach dem Tode der Caligulas, taucht diese Nachricht erstmals auf.
Moguće je da je Kaligulina ljubav prema sestri Druzili pogrešno protumačena iz njegovih prilično ekstremnih postupaka nakon njezine smrti. Nel momento in cui la sorella muore viene deificata. Doktorica Annalisa Marzano, sveučilište u Oxfordu. Può essere che deificarla abbia creato poi voci malevole e abbia creato la storia di un presunto incesto. Ako ipak pretpostavimo da priča o incestu ima povijesno utemeljenje, moguće je tumačiti na dva načina. Premièrement, la possibilité d'une perversion. Dr. Jan Leboeck, sveučilište Sorbona u Parizu. Il sait que l'inceste est condamné, comme il veut, il se sent supérieur aux autres, donc il veut le pratiquer pour dire « vous ne le faites pas, mais moi je suis capable de le faire ». No postoji još jedno objašnjenje, možda najbliže istini, odnosno najmanje daleko od nje. Caligula a baigné dans ce type d'éducation, dans lequel on lui a dit que l'Égypte était un grand état, avait une énorme histoire, une histoire très importante, très belle, et il a pris un certain nombre d'éléments de cette histoire égyptienne. Je crois que c'est ça qui est le plus important dans son éducation. Naime, Kaligulina baka Antonija bila je kći Marka Antonija, glasovitog Cezarova i Augustova rivala, koji je svoje najjače uporište imao u Egiptu. Istočnjačka tradicija Egipta bila je iznimno jaka u Kaligulinoj obitelji. On sam je dio djetinjstva proveo na egzotičnom istoku Rimskog carstva. Nous savons que dans l'Égypte pharaonique, le pharaon, qui était dieu, ne pouvait s'unir qu'avec une déesse pour engendrer des petits dieux. Et donc le pharaon épousait sa mère, sa sœur, quelqu'un de sa proche parenté. Brak najbližih srodnika, zajednički gotovo svim starovjekovnim istočnjačkim monarhijama, Grci su nazvali hieros gamos, sveti brak, a vladar je njime posvećivao zemlju kojom je vladao. The only model that he really had to go on for monarchy was an eastern one. Dr. Martin Hennig, sveučilište u Oxfordu. If this actually took place, and we can't be absolutely sure that it did, it's very likely that he knew that Hellenistic kings had done this sort of thing. Vrlo je vjerojatno da je Kaligula, poklonik ideje o istočnoj monarhiji, iz isključivo obrednih razloga naglašavao spolnu vezu s vlastitom sestrom, koja čak nije nužno morala biti izbiljski uprašnjavana. Marcel Leglet disait que Caligula était peut-être un pharaon sur le trône. Nous n'en avons pas de preuve, malheureusement. Nous n'avons aucun document qui nous dise très clairement que Caligula se sentait comme un pharaon. Duboku povezanost Kaligule i istoka pokazuje i čin koji je izbezumio rimske tradicionaliste. U zaleđu hrama Kastora i Poluksa, na padinama Brežuljka Palatina, sagradio je golemu carsku palaču, a sam hram pretvorio je u vestibul, ulazni prostor. It actually shows the Hellenistic origins of this sort of rule. Hellenistic rulers had seen themselves as gods, and Caligula was doing the same sort of thing. The very fact that his palace is in the center of Rome, incorporating a temple, does tell us the sort of position that he felt he could assume in Rome. Na rimskom forumu postojalo je nekoliko mjesta s kojih su razno razni govornici slali političke i socijalne poruke. Najvažnije takvo mjesto bila je Rostra, govornica s koje su se uglavnom čitali državni proglasi i zakoni. No, s jednog mjesta često su se slale i vrlo opasne buntovničke poruke građanima Rima. S podija ispred hrama Kastora i Poluksa. Možemo pretpostaviti da su s tog mjesta u Kaligulino vrijeme dolazile mnoge neugodne primjedbe na račun mladoga cara. Kaligula je reagirao avangardno. Rimski tradicionalisti sigurno su bili strahovito bijesni zbog toga, jer je hram božanskih blizanaca bio jedna od najvećih svetinja rimske države. No, Kaligula im je poslao možda malo preekstremnu, ali zato vrlo jasnu poruku.
Forum Romanum ne pripada vama, nego caru. Modern scholars sometimes say this is a later fiction made up to blacken the memory of Gaius. Dr. Simon Price, Sveučilište u Oxfordu. But archaeologists, British archaeologists working in the Forum in the last couple of years have found that the story is true, that the Temple of Castor and Pollux was indeed joined on to the Palatine. Kad su na Rimskom forumu pronađeni ostaci Kaligulina palače, jedan arheolog uzviknuo je: "Imamo dokaz da je Kaligula uistinu bio lud." Ovisi o točki gledišta. Mnogim znanstvenicima to je bio dokaz Kaliguline inteligencije. Non ritengo possa essere definito come un atto di un folle, ma certamente l'atto di un sovrano carismatico che vuole dare un segno tangibile, simbolico della propria presenza nel foro romano, che era comunque un luogo di fondamentale valenza politica e sociale. Najvažniji rimski pisac koji je pisao o Kaliguli je Svetonije, dvorjanin careva Trajana i Hadrijana, dobrostojeći Rimljanin okoštalih tradicionalističko-patrijarhalnih načela. U za nas dragocjenu dijelu 12 careva on donosi sliku poremećena i dezorijentirana vladara koju su kasnija pokoljenja prihvatila bez previše razmišljanja. Svetonije piše kako bi zabavio čitatelja. Ne zamara se previše provjerom vjerodostojnosti podataka i više je književnik nego povjesničar. Drugim riječima, tračer, a njegovih 12 careva opasno nalikuju na preteču žutog tiska. No, valja se zapitati, zašto je upravo Kaligula žrtva povijesne denuncijancije? Razlog je vrlo jednostavan. Sukob s patrijarhalnim republikanskim Rimom i njegovom najstarijom i najtvrdokornijom institucijom, Senatom. Otvoreni sukob sa Senatom, odnosno konzervativnim Rimom, zapečatio je Kaligulinu sudbinu, i životnu i povijesnu. Gotovo svi važni kroničari rimske antike potječu iz aristokratskih i senatorskih obitelji. Kaligula je taj rat unaprijed izgubio. To će se poslije dogoditi i Neronu i Komodu. Tout empereur qui veut amoindrir le Sénat doit s'appuyer sur l'armée d'un côté et d'un autre côté sur le peuple romain, la plèbe de la ville de Rome. I doista, Kaligula je bio vrlo omiljen u puku, poglavito zbog toga što je bio sin Germanika, u narodu možda najobožavanije osobe u dotadašnjoj rimskoj povijesti. Možemo s velikom sigurnošću pretpostaviti da su Kaligulu voljeli i zbog njegove mladosti, ali i zbog toga što je ismijavao njima mrsku aristokraciju. U cirku na konjskim utrkama i drugim vrstama natjecanja, Kaligula je uvijek stajao na stranu onih natjecatelja za koje je navijao narod. Čak je nerijetko osobno silazio na pjesak kako bi pozdravio pobjednika koji je bio po volji narodu. Puk je bio oduševljen, a aristokracija bijesna. No, zašto se Kaligula tako otvoreno i duboko sukobio s najvažnijom rimskom institucijom? Suetonius in the first part of his biography talks about Gaius the emperor, and in the second part of his biography he talks about Gaius the monster. Some of the sources say that he had a brain fever, that he went crazy. We don't know whether this is really true. What is true, though, is that his reign deteriorated. I doista, u prvoj godini Kaligulina carevanja sve je izgledalo dobro. Postavši carem, dočekan je uz ovacije rimskog naroda. Vladao je mirno, nije bilo unutrašnjih sukoba. No početkom 39. godine poslije Krista događa se čudan preokret i Kaligulini postupci postaju sve teže razumljivi.
Svetonije, kako je spomenuto, navodi tajnovitu bolest mozga kao uzrok promijenjenoj Kaligulinoj osobi. Alcuni storici moderni, nel voler spiegare poi il comportamento di questa figura, hanno ipotizzato vari tipi di possibili malattie. Un'encefalite, per alcuni sarebbe stato un caso di ipertiroidismo. Insomma, ci sono state varie ipotesi avanzate. È difficile dire quale sia la verità, non v'è modo di fare nessun tipo di analisi di medicina forense al riguardo. Ponovno se moramo boriti sa Svetonijevim tračevima, kojima ovaj put cilj nije samo zabava, već zataškavanje. Naime, prema nekim izvješćima iz tog vremena, početkom 39. godine, prema svemu sudeći, skovana je velika urota protiv Kaligule, u kojoj su sudjelovali najviši senatorsko-konzulski slojevi. Mladi car uspio se izvući, ali život mu se iz korijena promijenio. Von dieser Situation an haben wir einen völligen Bruch in der Herrschaft. Denn fortan jetzt versuchte er oder gab er diese augusteische Art des Regierens auf und versuchte jetzt wirklich offen letztlich zu zeigen, dass er der Kaiser war und dass er die Herrschaft in den Händen hatte. Senatori, najviše rimsko plemstvo, ježili su se i od same pomisli na apsolutističku monarhiju, koje se Kaligula, kako je spomenuto, još od djetinjstva divio. Stoga je i sam August, prvi rimski car, kako bi udovoljio republikanskom srcu Rima, za osobu cara skovao diplomatičnu i u osnovi kontradiktornu krilaticu, prvi među jednakima. August je time vrlo brižno skrivao pravu narav svoje carske vlasti, neograničenu moć. Kaligula ju je otvoreno pokazivao. A Kaligulino pokazivanje moći i prijezir prema senatu najbolje pokazuje njegov najslavniji čin, kojega mnogi ističu kao glavni dokaz njegova ludila. Jedan od argumenata za Kaligulino ludilo je bio između ostalog i taj da je htio proglasiti konja konzulom. Doktorica Marina Miličević-Bradač, Sveučilište u Zagrebu. Međutim, to bi više bio dokaz njegovog smisla za humor i njegovog mišljenja o senatu nego njegovog ludila. I to je zapravo u biti jedan vrlo inteligentan i duhovit način da svim onim senatorima oko sebe pokaže što o njima stvarno misli. Izgleda da je Kaligula u početku istinski želio surađivati sa senatom. No, razočaran spletkarenjem senatora, počeo je koristiti moć kako bi ih ponizio. I pritom je udarao u najosjetljivija mjesta. Položaj konzula bila je najviša državna funkcija i najveća čast koju je Rimljanin mogao doživjeti. Und er hat gleichzeitig gesagt, das was ihr macht, kann mein Pferd auch. Ihr seid wie mein Pferd sozusagen. Und er hat gesagt, ich entscheide, wer Konsul wird. Ich entscheide, wer in hohen sozialen Rang kommt, niemand anders. U starom Rimu poštovanje patrijarhalnih struktura stjecalo se ratom. Rim je učvršćivao svoju moć šireći se. Kaligulin pokušaj osvajanja Britanije kasnije su kroničari ismijali kao nepotrebnu vojnu avanturu, prozivajući Kaligulu za nesuvislu vanjsku politiku. He decided to attack Britain and instead of taking a proper invasion, he fired rocks into the sea. This actually destabilized the position of Britain, which was outside the Roman Empire, was effectively a series of client states. Što je činjenica i što treba navesti, to je da su još od Cezara bili svjesni toga da je Britanija tamo, da je velika, da je bogata i da je može poslužiti kao jedna vrsta utvrde obrane zapadnih granica carstva. No, je li neuspjeli pokušaj invazije na britanske otoke djelo nesposobnog luđaka? Poznavanje rimske povijesti ukazuje na drugačiji zaključak. To je bila jedna politika koja je točno slijedila razvoj vanjske politike rimske države i on je po svojoj prilici bio jako dobro svjestan toga da on mora poći u Britaniju ili će imati stalnu opasnost iz Britanije u Galiji, što se oni nisu mogli priuštiti.
fou ou pas fou, il a eu une politique qui était importante. En particulier, c'est lui qui a déclenché la conquête des provinces de Maurétanie, qui était un moment important de l'impérialisme romain. Il avait prévu la conquête de la Bretagne, qu'il n'a pas pu mener à bien. Et ces deux conquêtes, de la Maurétanie et de la Bretagne, c'est son successeur, Claude, qui les a effectuées. Naravno, ne možemo sve Kaliguline postupke tumačiti političkom promišljenošću. Primjerice, do danas ostaje nejasno zašto je Kaligula dao sagraditi golem pontonski most u blizini Napulja. Možda je time htio objaviti svoju vlast nad morem, a možda je to učinio samo zato jer je mogao. Moramo neprekidno imati na umu da je Kaligula bio vrlo mlad, postao je car u 25. i vladao je nepune 4 godine. Kaligula je ostao zapamćen kao iznimno okrutan vladar. Svetonije navodi da je ubijao ljude bez razloga. Primjerice, ako je netko imao bujnu kosu, što je Kaliguli osobito smetalo jer je prerano očelavio na tjemenu. No, zanemarimo tračeve i pogledajmo činjenice. U već spomenutoj uroti iz početka 39. godine sudjelovala je i Kaligulina sestra, Agripina Mlađa, majka kasnijeg cara Nerona. Kaligula ju je kaznio progonstvom, a ne smrću. Za to vrijeme, kada je veleizdaja bila najgori mogući prijestup, to je neuobičajeno sućutan i blag čin. Svetonije kao jedan od glavnih dokaza Kaliguline umne poremećenosti navodi nesanicu. Navodno, nikad nije spavao više od 3 sata na dan. No, s obzirom na stalne urote protiv njega, logično je bilo da u strahu za vlastiti život provede mnoge besane noći. U siječnju 41. godine urota protiv Kaligule napokon je uspjela. Izvori kažu kako su glavni akteri bili carski pretorijanci, a njihov tribun, Kasije Hereja, uz pomoć nekolicine, ubio je Kaligulu u podzemnom hodniku kazališta. Svetonije kaže da je ubojstvo bilo isključivo osobno motivirano, jer se Kaligula navodno stalno izrugivao Herejinu visokom i tankom glasu. No Svetonija valja čitati između redaka. Kaligula je ubijen jer se izrugivao tradicionalnom Rimu. Nakon Kaliguline smrti, senat je nekoliko dana bio u dvojbi, obnoviti republiku ili ne. Na kraju odlučeno je izabrati cara iz redova konzervativne rimske aristokracije, kojemu neće padati na um apsolutna vlast. Novim carem postao je pomalo zbunjeni znanstvenik Klaudije. Kada govorimo o ludilu neke povijesne osobe, valja postaviti pitanje kriterija prema kojima se nekoga naziva ludim. Može li se naći poveznica između Kaligule, ludog cara, i nekog drugog rimskog vladara kojega je povijest nazvala velikim? Jedan od argumenata da je Kaligula bio lud je i taj što je obožavao svoga konja Incitata, što mu je sagradio mramornu štalu, što je konj imao svoje sluge, što ga je pozvao sebi na večeru, što ga je htio postaviti za konzula. S druge strane imamo podatke o caru Hadrianu koji je bio isto toliko zaljubljen u svoga konja Boristena, pa mu je napisao epitaf kad je konj uginuo. Taj epitaf je pronađen kao natpis u Francuskoj, što nam pokazuje da su se stanovnici carstva udvarali ne samo caru, nego i njegovom konju. Ali Hadrian je veliki car, a Kaligula je lud. Unatoč ponašanju vrlo sličnom Kaligulinu, Hadriana niti jedan kroničar ne naziva ludim. Hadrian je takvu povijesnu osudu izbjegao zbog jednog jedinog detalja koji ga razlikuje od Kaligule. Razlika je možda tome što je Hadrian bio silno tradicionalan i što je silno poštovao sve rimske tradicije, a naročito je naglašavao carsku pietas, odnosno pobožnost prema bogovima. Kaligula je imao izrazito ružno djetinjstvo i ranu mladost. Redom su mu ubijeni otac, majka te 2 brata.
Po tome je bio tipičan izdanak roda Julijevaca, poznatoga po mnogobrojnim intrigama i ubojstvima. K tomu, neki članovi njegove obitelji bili su vrlo sumnjiva mentalnog zdravlja. On imao majku koja je bila blagorečeno poremećena. I ako je itko u toj familiji bio lud, onda je bila Agripina starija koja je patila od manije veličine, manije proganjanja, opsjednutosti svojom obitelji, i ako je netko utjecao negativno na Gaja, to je bila vjerojatno njegova majka. Svetonijevim čitateljima možda je lako povjerovati u Kaligulino ludilo, budući da je mladi car bolovao od epilepsije, a ona se u antici smatrala duševnom bolešću. Penso che in generale per tutti gli imperatori che in qualche modo sono stati tacciati come o incompetenti o folli o altro, bisogna essere molto cauti nell'utilizzare le fonti antiche, perché di solito questa animosità nasce dal fatto che l'imperatore entra in aperto contrasto politico con la classe senatoria, che era poi quella che in realtà creava la storia, che scriveva questi scritti. Caligula war sicherlich kein durchschnittlicher Römer. Er war schon eine besondere Figur und er war wahrscheinlich auch nicht besonders sympathisch. Aber dass er geisteskrank gewesen sei oder wahnsinnig, auch da scheint es sich um eine Denunziation der Quellen zu handeln. Mnogi Kaligulini postupci ostaće zauvijek nerazjašnjeni. No vidjeli smo da je Kaligulina ključna djela, upravo ona zbog kojih je proglašen ludim, moguće objasniti i da nakon toga više ne izgledaju kao postupci umno poremećene osobe. Istina, proglašenje konja konzulom, naglašavanje incesta sa sestrom ili pretvaranje rimskog hrama u ulazni prostor carske palače možemo nazvati ekstremnim reakcijama. Ali od samih carevih djela važnije je shvatiti njihovu poruku. Možda je najprihvatljiviji odgovor na pitanje je li Caligula bio lud ponudio dr. Price. Does it mean that individual emperors were the, who behaved badly were actually clinically mad? No. People can break the rules without being clinically mad. They can just behave in an immoral fashion. They can be mad and bad.